posle osvojene titule u pionirskoj ligi Raško-Rasinskog okruga, mladi odbojkaši Rudara bili su više nego uspešni i na sportskim igrama mladih, tačnije na trećem regionalnom turniru u odbojci. Domaćin mladim odbojkašima bila je Soko Banja, a dečaci trenera Dražena Čukića do titule najboljeg stigli su na dominantan način. Sa 4 pobede i bez izgubljenog seta, mladi Baljevčani su izborili plasman na završnicu državnog prvenstva sportskih igara mladih. Baljevac, ali i opštinu Raška uspešno su predstavljali braća Uroš i Dušan Joković, Petar i Lazar Goljović, Nikolić, Mačužić, Aleksić i Čukić. Naša ekipa do prvog mesta stigla je maksimalnim pobedama nad vršnjacima iz Velikog Gradišta, Sokobanje, Kruševca i Prokuplja. Večeras će na teren rukometaši Bana, koji će odigrati zaostali susret u okviru 12. kola prve rukometne lige Grupa Zapad. Raščani će se kao gosti sastati sa Lokomotivom iz Lapova, gde će pokušati da nastave niz od dva uzastopna trijumfa. Ulogu favorita na ovom meču imaće domaćin, koji je uoči ovog kola treće plasiran, dok su rukometaši Bana na poziciji broj 5 sa 13 osvojenih bodova. Večerašnja utakmica biće odigrana u hali u Svilajncu, a početak je u 20 časova.